ga Pilatu i povikaše govoreći, raspni ga, raspni. Pilat im reče, uzmite ga vi i raspnite, jer ja ne nalazim na njemu krivicu. Odgovoriše mu Judeji, mi imamo zakon i po zakonu naše mora da umre, jer načini sebe sinom Božijim. Kada dakle Pilat čuo ovu reč, poboja se većma i opet uđe u sudnicu i reče Isusu, odakle si ti? A Isus mu ne dade odgovora. Pilat mu tad reče, zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast da te raspnem i vlast imam da te pustim? Isus odgovori, ne bi imao nikakve vlasti nadamnom, kada ti ne bi bilo dano odozgo. Pilat dakle čuvši ovu reč izvede Isusa napolje i sede na sudijsku stolicu na mestu zvanom Litostrotom, a jevrejski Gabata. A beše petak uoči Paske, oko 6. časa, i on reče Judejima, evo car vaš. A oni povikaše, uzmi, raspni ga. Pilat im reče, za cara vašega da razapne. Odgovoriše prvosveštenici, nemamo cara osim Cesara. Tada dakle predede ga njima da se razapne. A oni uzeše Isusa i odvedoše i noseći krst svoj iziđe na mesto zvano Lobanja, a jevrejski Golgota. Onda ga razapeše i sa njim drugu dvojicu, sjedili s druge strane, a Isusa u sredini. Pilat pak napisa i natpis, pa postavi na krst, a beše napisano, Isus Nazarećanin, car judejski. I ovaj natpis čitahu mnogi Judeji, jer blizu grada beše mesto gde razapeše Isusa. I beše napisano jevrejski, jelinski i rimski. A stajahu kod Isusova krsta mati njegova i sestra matere njegove Marija Kleopova i Marija Magdalina. A Isus, videvši materi učenika koga ljubljaše, gde stoji pored nje, reče materi svojoj, ženo, eto ti sina. Potom reče učeniku, evo ti majke. I od onoga časa uzeje učenika sebi, posle toga znajući da se sve već svršilo i preklonivši glavu predade duh. A budući da beše petak, pa da ne bi tela ostala na krstu u subotu, jer beše veliki dan, ona subota. Judeji zamoliše Pilata da im se prebije u goleni, pa da ih skinu. Onda dođoše vojnici i prvome prebiše goleni i drugome raspetome sa njim, a došavši do Isusa, kad videše da je već umro, ne prebiše mu goleni, nego jedan od vojnika probode mu rebra kopljem i odmah iziđe krv i voda. I onaj koji je video posvedočio je, istinito je svedočanstvo njegovo. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Draga braća i sestre, sabrali smo se danas u crkvu Božiju na praznik Krsta i Vaskrsenja. Ove godine praznik Krstodana je u nedelju zajedno sa praznikom Vaskrsenja. Ali i u bilo koji drugi dan u sedmici praznik Krsta Gospodnjega kada padne, on je uvek zajedno sa praznikom Vaskrsenja. Krst se nikada ne odvaja od Vaskrsenja, zato što krst Hristov uvek vodi ka pobedi, uvek vodi ka radosti
vodi ka vaskrsenju. Ali isto tako, do našega cilja konačnoga, to jest do vaskrsenja i duše i tela, preobraženja i oboženja čoveka, nemoguće je doći bez krsta, bez stradanja, bez velikoga petka. Ovaj današnji praznik je ustanovljen da se sjećamo događaja kada je krst Gospodnji u 4. veku za vreme carice Jelene, majke svetoga cara Konstantina, pronađen na Golgoti. Tada su pronađena 3 krsta i nisu znali koji je od njih krst Hristov, pošto su tu zajedno i bila još 2 krsta razbojnika sa kojima je Hristos bio razapet. I onda su položili krst na jednoga mrtvaca, pokojnika, koga su sprovodili na sahranu. I mrtvac je oživeo. I to je bio znak da je to krst Gospodnji, krst Hristov. I još praznujemo jedan događaj kada je u 7. veku, kada su Persijanci odnijeli krst Gospodnji u Persiju i tamo je bio 14 godina. I onda je posle vraćen opet u Jerusalim i tada su iznijeli krst da se narod pokloni. Ali kada je car nosio krst, bio je u carskim odeždama i neka nevidljiva sila, to je anđeo Gospodnji, ga je zaustavio da nosi krst Gospodnji. I onda mu je patrijarh otkrio da ne može u raskošnim carskim odeždama nosi krst Hristov, nego mora da se obuče i da se smiri pred Hristom, pred njegovim krstom, da se obuče u skerlet i da se obuče u onu smirenu i poniznu odeću. I tada je mogao da donese krst do Golgote. Draga braćo i sestre, svako od nas, svaki čovjek je na svom rođenju, došavši u ovaj svet, dobio krst svoj, koji treba da iznese na Golgotu vaskrsenja. Mi ne možemo nositi krst Hristov, nego samo svoj koji smo dobili. I bez njega je nemoguće ući u carstvo nebesko. Jer je Gospod naš rekao, svako onaj ko hoće za mnom da ide, neka uzme krst svoj i pođe za mnom. A šta znači nositi krst svoj? Znači odreći se volje svoje i prihvatiti volju Božju. Svoju volju usaglasiti sa voljom Božjom. Krst nositi znači odreći se greha, odreći se poroka, odreći se strasti, svega onoga što vodi u propast večnu. I na sebe uzeti breme i jaran Hristov. Jer je Hristos rekao, jaran moj i breme je moje lako. I njega uzmite i nosite. Nekakav jaran ćemo sigurno nositi ako ne budemo nosili jaran Hristov. A to je jaran od ovoga sveta. I breme ovoga sveta koje su veoma teške i nemoguće ih je nositi. Zato je Hristos rekao, uzmite jaran moj i breme moje na sebe, jer je ono lako. A to su njegove zapovesti. To je život sa njim u crkvi njegovoj, sa svima svetima. A kako treba nositi krst Hristov? To je svoj krst izneti. Treba ga nositi u smirenju i dostojanstveno. To znači da je mera dostojanstva smirenje. Sjetimo se samo događaja kada su Gospoda Hrista došli da uhvate u Gecimanskom vrtu. I kada je apostol Petar uzeo nož i odsjekao uvo
jednome vojniku, a Hristos je odmah iscelio to uho tom čoveku i rekao Petru, ostavi sada nož u korice. Zar ne znaš da ja mogu sada pozvati 12 legiona anđela i da dođu ovde? Nego Hristos ide dostojanstveno, smireno, krajnje smirenje, kako kažu sveti oci, na svoje stradanje i da izvrši volju Očeva. Ne radi sebe, nego radi nas. On je poneo krst naš celokupnog roda ljudskog, da bismo mi večno živeli. A takvih primjera je bilo i mnogo među svetiteljima. Sjetimo se samo svetoga starca Vukašina, koji je smireno i dostojanstveno bio miran i nepokolebljiv, jer ga je krepila blagodat Božja kada mu zločinac odsecao delove tela. Drago braćo i sestre, neka ste Bogom blagosloveni na današnji dan, veliki praznik krsta i vaskrsenja. Praznik svakoga od nas, jer je krst Gospodnji utkan u naše biće, u naše postojanje. Svaki čovjek kada raširi ruke obe, on je stvoren u obliku krsta. A mi snagu dobijamo od krsta Gospodnjega, zato što je Gospod svu svoju blagodat, svu svoju silu, snagu, božansku utkao u krst svoj. I zato je krst na svakom mjestu našega života. Od ovoga hrama gdje je postavljen kao simbol pobjede, kao simbol radosti. Jer krst za nas nije poruga, nego pobjeda i slava. Jer kada je Hristos išao na stradanje, evanđelist kaže: evo došlo je vreme da se Sin čovečiji proslavi. A kako da se proslavi? Da se proslavi u stradanju. Ako stradanje, neminovno sleduje i vaskrsenje. Neka ste Bogu blagosloveni krstom Hristovim, koji je pobedio svet, koji je pobedio nečastivoga, koji je pobedio greh u svakome od nas. Na današnji praznik, draga braćo i sestre, radujmo se jer imamo krst Hristov koji je pobjeda smrti, pobjeda greha i pobjeda strasti i goroka. To znači radost i vaskrsenje. Amin.